uspeha Hemofarma se neprestano okreće već pola veka. Poslednje decenije obeležili su trke sa preponama i trke za rekordima. Razvoj Hemofarma je impresivan. Ostvarene su nade generacija koje su svojim znanjima, veštinama i entuzijazmom pokretale točak uspeha. Maja prošle godine iz fabričkog kruga Hemofarma krenula je prva isporuka lekova na tržište Sjedinjenih Američkih Država. Hemofarm je otvorio vrata tržišta četvrtog kontinenta. Timovi stručnjaka su predano radili na dobijanju FDA certifikata. S ponosom Hemofarm je obavestio javnost o još jednom poslovnom iskoraku. Iskoraku važnom za kompaniju u Srbiji, ali i Štada grupu u čijem je sastavu od leta 2006. To je prvi FDA certifikat koji je zavredila jedna farmaceutska kuća sa ovih prostora. Hemofarm je prvi stekao i GMP certifikate za sve svoje proizvodne pogone. Prateći savremene tehnološke tokove, Hemofarm je investirao u svoje pogone, rekonstrukcije, proširenja i izgradnje novih fabrika. Sve sa ciljem da kvalitetom proizvoda stekne što bolju tržišnu poziciju. Početak novog milenijuma je bio pravi investicioni zamah Hemofarma. Tokom prvih 5 godina u osavremenjavanje procesa proizvodnje investirano je 92,5 miliona eura. Proizvodni kompleks u Vršcu čini nekoliko celina. Pogon sterilnih formi sa 7500 kvadratnih metara ima 3 proizvodna segmenta. Proizvodnju infuzionih rastvora, ampula i liofilizata. Pogon infuzionih rastvora tokom 3,5 decenije nekoliko puta je rekonstruisan. Prošlogodišnjim reinženjeringom postignut je visok stepen automatizacije proizvodnje. Kapacitet proizvodnje je dupliran. Proizvodnjom od 65 miliona boca godišnje, Hemofarm se svrsta u red prvih 5 najvećih evropskih proizvođača infuzionih rastvora. Odeljenje za proizvodnju ampula je rekonstruisano i modernizovano polovinom 90-ih godina, a potom i 2007. radi povećanja kapaciteta i usaglašavanja sa zahtevima vodećih regulativa za proizvodnju farmaceutskih preparata. U strogo kontrolisanim uslovima, u ovom odeljenju se godišnje proizvede 110 miliona pakovanja. Hemofarm je među prvim farmaceutskim kućama u Evropi uveo proizvodnju liofiliziranih formi lekova još 1977. Rekonstrukcijom pre 2 godine ispunjeni su svi zahtjevi GMP-a i najstrožih uslova u pogledu čistoće environmenta. Ovde je prvi put u regionu primenjen najnoviji sistem za fumigaciju vodonik peroksidom, poznat u svetskim razmerama. Skoro 2/3 portfolija Hemofarma čine čvrste farmaceutske forme, čija je proizvodnja praktično utemeljena u osnove Hemofarma. Generator u razvoju proizvodnje ove forme za Hemofarm predstavlja izgradnja fabrike puštene u rad 1996. U tom trenutku najsavremenijeg farmaceutskog pogona za proizvodnju čvrstih formi lekova u ovom delu Evrope. Proizvodna zona, usklađena sa GMP zahtevima i implementirana tehnička rešenja, omogućila su proizvodnju efervescentnih i peletnih formi. Godišnje se u ovoj fabrici proizvedu stotine miliona tableta, eferveta i kapsula. Fabrika u kojoj se proizvode dvokomponentne liofilizirane injekcije izgrađena je za rekordnih 10 meseci i puštena u rad pre 7 godina, te interno nazvana Fabrika 2003. Instalirana je linija za proizvodnju dvokomponentnih liobočica koju, pored Hemofarma, imaju još 2 proizvođača u svetu. I upravo ovi visoko sofisticirani preparati su Hemofarmu napravili ulaznicu za zahtevno američko tržište. U drugom delu fabrike na 5000 kvadratnih metara proizvode se ampulne forme. Godišnje se iz ove fabrike na tržište plasira dodatnih 70 miliona ampula.
Savremena fabrika plastične ambalaže i komponenti za proizvodnju fiola i zatvarača za šumeće tablete, kao i kompletnih zatvarača za polietilenske infuzione boce, prati potrebe kompleksa u Vršcu, ali i drugih fabrika u sistemu Hemofarma. Na proizvodni kompleks u Vršcu oslanja se fabrika u Dubovcu, upravo zbog predostrožnosti izmeštena na adekvatnoj udaljenosti od centralne proizvodnje. Pogon beta-laktanskih ili drugačije poznatih kao penicilinskih antibiotika već 16 godina proizvodi antibiotike u obliku kapsula, film tableta i suvih sirupa. Adekvatni uslovi skladištenja neophodni su za održavanje visokog nivoa kvaliteta preparata. Kao i proizvodni pogoni i skladišta Hemofarma u zemlji i inostranstvu projektovana su i izgrađena po najstrožim svetskim standardima. Automatizovano visokoregalno skladište u Vršcu sa 15.840 paletnih mesta je najmoderniji objekat takve namene na Balkanu i jedan od najsavremenijih u svetu. Sve aktivnosti od prijema i uzorkovanja sirovina preko otpreme gotovog proizvoda i skladištenja su u odgovarajućim ambientalnim uslovima u skladu sa prethodno definisanim transportnim sistemima unutar skladišta, kao i vezama sa proizvodnim pogonima. Ovaj model skladištenja se primenjuje i u drugim Hemofarmovim fabrikama. Hemomont u Podgorici je počeo sa radom 1994. kao fabrika za proizvodnju infuzionih rastvora u staklenim bocama i oftalmoloških kapi. Danas na 10.000 kvadratnih metara ima dva moderna proizvodna pogona za proizvodnju sterilnih proizvoda i čvrstih formi. Proizvodni portfolio osnovnih rastvora proširen je infuzionim rastvorima za osmatsku terapiju i parenteralnu ishranu, te plazma ekspanderima. Cefalosporinski antibiotici proizvode se u obliku kapsula i prašaka za oralnu suspenziju. Akvizicijom nekadašnje Zorka Farme 2002. nastalo je preduzeće Hemofarm d.o.o. Šabac. Nakon implementacije, izvršena je dogradnja i osavremenjena proizvodnja tehničnih i polutačnih formi. Upravo je u ovoj fabrici izvršena prva kompletna implementacija proizvoda iz portfolija Štada grupe. Godišnje se ovde proizvedu milioni tableta, kapsula, bočica suvih suspenzija, tuba masti, gelova i krema, te sirupa i solucija. U Banja Luci je februara 2003. puštena u rad fabrika za proizvodnju čvrstih formi, čiji su kapaciteti nakon 5 godina povećani za 15 miliona pakovanja tableta. Hemofarm Banja Luka je druga fabrika za proizvodnju lekova u Bosni i Hercegovini. Po tehnološkim rešenjima jedna je od najsavremenijih na ovom delu Balkana. Lidersku poziciju na domaćem tržištu Hemofarm je zauzeo 1999. Istovremeno izvozio je 20% ukupne proizvodnje. Tada je postavljen cilj da se više od polovine proizvodnje plasira na druga tržišta. Cilj je ostvaren prošle godine. Hemofarm je danas jedan od 10 najvećih izvoznika Srbije, a najveći je izvoznik lekova sa učešćem od 75% ukupnog izvoza farmaceutskih proizvoda. Hemofarm je prisutan na tržištima 24 zemlje na 4 kontinenta, u susednim zemljama te zemljama Evropske unije, Bliskog istoka, razvijene Afrike i Rusije. Veliko ohrabrenje je ulazak na američko tržište. U Hemofarmu su svi ponosni što je izvoz preko okeana započet u godini kulminacije svetske krize. Time je ostvaren važan pomak za firmu, za Štada grupu i Srbiju. Hemofarm na ino tržišta plasira preko 50% ukupne proizvodnje, čime veliki doprinos, pored kvaliteta lekova, daje kompetentan kadar te inovativne i fleksibilne marketinške mreže. Dopunjavanjem portfolija preparatima iz Štada grupe, Hemofarmove izvozne pozicije jačaju. Zdravstvo i pacijentima na raspolaganju je preko 200 preparata u 1400 oblika i doza. Brižljivo osmišljena i razvijana paleta OTC lekova pod krovnim brendom Moja apoteka na tržište plasira visokokvalitetne i efikasne dijetetske preparate i pomoćna lekovita sredstva koji se u apotekama mogu izdati bez lekarskog recepta.
Glavna karakteristika brenda je preventiva i nesmetano samolečenje kada dođe do prvih simptoma oboljenja. U susret 50. rođendanu kompanije uvedeno je 20 novih preparata u okviru portfolija Moja apoteka. Reč je o dijetetskim suplementima programa Vitality i mineralno-vitaminskih preparata u obliku efervete i tableta za žvakanje. U privremenom je lansiranje 9 novih preparata koji predstavljaju rezultat sinergije stručnjaka Hemofarma i Štada grupe. Stručnosti i kompetentnosti uposlenih konstantno je pridavana posebna pažnja. Svaki treći saradnik od 3000 uposlenih ima visoko obrazovanje. Stalna edukacija i usvajanje novih veština potvrđuje se certifikatima i uspešnim obavljanjem različitih poslova. Gradnja i širenje savremenog naselja na 20 hektara svojevrsno je ulaganje u kadar i motivacija za stručnjake koji u Vršac dolaze iz raznih sredina. Motivisanost rezultira posvećenošću poslu i kompaniji. Duh privrženosti kompaniji Hemofarm je utkao od samih početaka, od vremena kada je grupa entuzijasta sa jedinim farmaceutom Nikolom Gerdecom krenula u izazov izgradnje fabrike lekova. Firma, osnovana 1960. polako je rasla. Nakon otvaranja nove fabrike na 12.000 kvadrata, posle 15 godina obim proizvodnje se povećava. Posle dve decenije, proizvodni bilans je 8 miliona pakovanja godišnje. Niču nove fabrike i rekonstruiše se postojeći pogoni, otvaraju se predstavništva i marketinški punktovi. Posvećenost kompaniji negovali su naslednici Nikole Gerdeca, Sima Dokić, Boško Savić i Rastko Grizović. Miodrag Babić je unapredio ovaj pristup stipendirajući najbolje studente određenih fakulteta, kasnije izgradnjom naselja i uvođenjem sistema stalne edukacije. Briga o uposlenima polako je prerastala u brigu o zajednici. Hemofarm je dao pečat razvoju cele regije kroz konkretne projekte koje je inicirao i u dobroj meri investirao. Uređenje gradskog jezgra, izgradnju centra Milenium i postavljanje temelja tehnološkog parka. Na društveno odgovorno poslovanje kompanije snažno se oslanjaju aktivnosti fondacije Hemofarm, kojima se predano potvrđuje briga o okruženju i zajednička posvećenost zdravim vrednostima.